Bila je riječ o razvoju jednog ili čak posebnog modula, odnosno za taj segment malih tvrtki u Hrvatskoj, s obzirom da smo čuli da se ponešto razlikuju i po veličini u odnosu na američke ili svjetske ekvivalente. Možete li možda reći malo više o tome zapravo o čemu se radi? Pa recimo najveći dio tih, ajmo reći, prilagodbi u standardnog Navisiona prema potomku, znači za ovaj projekt, odražavao se na mogućnost dakle praćenja od samih sirovina pa do gotovih proizvoda, dakle ono što se odnosi na njihovu proizvodnju. Tu je bilo recimo nekih prilagodbi, praćenja u stilu da potomak može na kraju poslovnog procesa, što znači gotovi proizvod, jedna kravata, da može znati točno od kojeg materijala je ta kravata napravljena, ko je uvoznik, ko je dizajner, ko je dizajnirao tu svilu, može pratiti u svakom trenutku troškove od samog nabave sirovine pa do izrade gotovog proizvoda. Recimo, to je bila jedan najveći dio prilagodbe. Drugi dio prilagodbe bio je vezan recimo isto tako za označavanje tih gotovih proizvoda preko deklaracija i bar kodova, na taj način da je sada po samom završetku proizvodnog procesa, kada je dakle jedna kravata gotova, napravljena, sašivena, nakon toga iz sustava, dakle odmah iz Navisiona je moguće tu kravatu obilježiti etiketama, deklaracijama i bar kodovima koje automatski izlaze iz sustava, doslovno je to na klik gumbića. To je recimo bio jedan veći dio prilagodbe. Ovo sve manje više je bio standardni Navision koji se naravno u nekakvim sitnijim segmentima prilagođavao, ali ovo što sam rekla to bi izdvojila kao nešto najbitnije.